Projekat EUTECA, odnosno Evropska unija u vašoj biblioteci, je međunarodni projekat koji ima za cilj da ostvari saradnju sa bibliotekama širom Srbije. Njegova namjera je da biblioteke postanu mesta na kojima bi građani mogli da pronađu različite informacije o Evropskoj uniji i procesu pristupanja Srbije Evropskoj uniji. Kako to je jedan sveobuhvatan proces koji uključuje gotovo sve oblasti društva i države, onda je prosto i poljoprivreda i preduzetništvo jedno od onih veoma važnih tema o kojima postoji veliko interesovanje, za koje postoji veliko interesovanje građana Srbije. Ja predlog kolega iz biblioteke u Požegi, oni su predložili da to bude tema bude poljoprivreda i preduzetništvo. Mi smo se naravno potrudili da u okviru našeg projekta obezbedimo adekvatnog sagovornika, to je bio gospodin Lukić iz Regionalne razvojne agencije Zlatibor, kao neko ko ima i veliko iskustvo i veliko znanje u toj oblasti. Realizacija projekta EUTECA počela je 2014. godine, a Narodna biblioteka Požega uključila se u njega prošle godine. Tema predavanja u Požegi koje je biblioteka organizovala u saradnji sa Regionalnom razvojnom agencijom Zlatibor bila je Evropska unija i ruralni razvoj sa osvrtom na preduzetništvo. Pošto je naš kraj poljoprivredni kraj, mi smo se upravo odlučili da danas govorimo o tome šta očekuje Srbiju kada se govori o poljoprivredi u procesu pristupanja Evropskoj uniji. U okviru ovog projekta imala sam čast i zadovoljstvo da budem izabrana među 12 bibliotekara iz cele Srbije po konkursnoj prijavi, da 4 dana boravimo u Briselu, da obiđemo sve najveće institucije Evropske unije, da postavljamo pitanja, da posjetimo i našu ambasadu i upravo tu smo čuli tu važnu informaciju da sva ova poglavlja koja se otvaraju i zatvaraju su manje, ne mogu da kažem značajna, ali manje komplikovana od poglavlja koja je vezana za poljoprivredu, ribarstvo i ekologiju. Kaže da je namjera Požeške biblioteke da postane servis i poljoprivrednicima. Upravo ta polica koja se nalazi i sve te brošure su jedan dodatni izvor informacija, a kao što sam rekla, biblioteka i jeste mesto informacijno srce lokalne samouprave, tako da ne samo poljoprivrede, nego i sve ostale informacije sa kojima možemo da pomognemo našim sugrađanima su ono što mi želimo da imamo u biblioteci. EUTECA kao program koji obuhvata 48 biblioteka iz cijele Srbije podrazumeva skoro svakodnevna predavanja na različite teme. Postoji jedan vrlo veliki dijapazon tema u okviru projekta EUTECA, Evropska unija u vašoj biblioteci, koje mi zajedno sa bibliotekama pokušavamo da obradimo i da pružimo ljudima informaciju da prosto znaju šta je to što Evropska unija nudi Srbiji kao neku vrstu podrške u ovom procesu pristupanja Srbije Evropskoj uniji i da sve te informacije u velikoj meri upravo mogu da pronađu u bibliotekama. Biblioteke jesu mesta znanja pre svega. Inače, projekat EUTECA sprovode delegacije Evropske komisije i Narodna biblioteka Srbije u saradnji sa Ministarstvom kulture i informisanja.